Muško sam i redovno obavljam islamske dužnosti, ali osjećam privlačnost prema muškarcima. smijem li stupiti s njima u intimni odnos? Homoseksualizam je strogo zabranjen u islamu, jedan od velikih grijeha. Čovjeku muslimanu nije dozvoljeno da ima intimni kontakt sa muškarcima kao što ženi nije dozvoljeno da ima intimni kontakt sa ženama, nešto poznato kao lezbejstvo. U islamu Allah je stvorio čovjeka i stvorio je za njega njegovu drugu ženu. Čovjek jedino može svoje seksualne potrebe zadovoljavati sa svojom suprugom na način kontakt muškarca i ženi. Muškarcima međusobno je strogo u islamu zabranjeno da imaju intimne kontakte, To se u islamu zove, odnosno to se u narodu zove homoseksualizam, ali je to u islamu jedan od najvećih grijeha. Isto tako, isti propis je i za intimni kontakt žena, nešto što se zove lezbejstvo. Jedina stvar koja je dozvoljena jeste znači, intimni kontakt između muškarca i žene koji su svakako u braku.